Univerzitet u Nišu raspisao je konkurs za upis na 14 fakulteta za školsku 2020-2021. Godinu. Prijavljivanje počinje 22. i traje do 27. juna, dok će prijemni ispiti biti organizovani od 29. juna do 5. jula. Većina fakulteta će već od 15. juna početi sa elektronskom prijavom, a prema planu upis će trajati do 17. jula. Na fakultetima Niškog univerziteta ima mesta za 3200 studenata koji će biti na budžetu, dok će školarinu sami plaćati 1500 njih. Najviše studenata upisuju ekonomski i filozofski fakultet, dok najmanje mesta ima na Fakultetu umetnosti 66 i Poljoprivrednom fakultetu u Kruševcu 105. Kada je reč o školarinama, najviše su na Medicinskom fakultetu i Fakultetu umetnosti 120.000 dinara, dok najnižu imaju Mašinski i Tehnološki 45.000 dinara. Kao i prethodnih nekoliko godina, svi koji upišu Prirodno-matematički fakultet neće plaćati školarinu, jer su svih 330 slobodnih mesta budžetska, a ista situacija je i na Tehnološkom fakultetu koji upisuje 120 brucoša. Ekonomski planira da upiše 700 studenata, 330 o trošku države i 370 na samofinansiranju, dok na Filozofskom ima mesta za 640 brucoša, 340 na budžetu i 300 onih koji će plaćati školarinu. Elektronski fakultet će upisati 480 brucoša na budžetu i 60 samofinansirajućih, a pravni prima 400 studenata i na strukovne njih 150. Budući studenti medicine na raspolaganju imaju 496 mesta, 300 na budžetu i 196 koji će plaćati školarinu. Fakultet sporta i fizičkog vaspitanja na konkursu je ponudio 200 mesta za budžetske i 160 na samofinansiranju. Mašinski će imati 270 mesta za one koji neće plaćati školarinu, a 70 za one koji će plaćati školarinu.